Pratite GM Press. Prva sednica opštinskog veća opštine Gornji Milanovac zakazana je za sutra. Na dnevnom redu naći će se 18 tačaka, među kojima su razmatranje predloga odluke o završnom računu opštine Gornji Milanovac za 2019. godinu, predlog zaključka o prihvatanju izveštaja o izvršenju opštinske odluke o budžetu za period od 1. januara do 30. juna 2020. kao i utvrđivanje odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine za 2020. drugi rebalans. Na sednici će biti razmatrani izveštaj o poslovanju javnih preduzeća i ustanova, kao i predlozi u upotrebi sredstava tekuće i stalne budžetske rezerve. Početak sednice zakazan je u 9 sati. Republički fond za penzijsko invalidsko osiguranje Srbije objavio je da je raspisao oglas, odnosno poziv penzionerima, da se do 7. septembra prijave za odlazak na besplatnu 10-dnevnu rehabilitaciju u jednoj od 25 banja u zemlji. Pravo da se jave na oglas imaju svi korisnici penzija, čija prinadležnost iznosi do 27.775 dinara, kao i penzioneri koji su to pravo ostvarili primjenom domaćih propisa i po osnovu međunarodnih ugovora pod uslovom da im visina penzije ne prelazi propisani iznos. Uz prijavu potrebno je podneti penzijski ček, dokaz o visini penzije ostvarene po međunarodnim ugovorima, izvod banke ili potvrda inostranog nosioca socijalnog osiguranja, raspoloživa medicinska dokumentacija ukoliko je korisnik posjeduje i popunjena prijava sa izjavom na propisanom obrascu gdje žele da koriste rehabilitaciju. Crveni krst Gornji Milanovac i Zavod za transfuziju krvi Kragujevac u osnivanju organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi u četvrtak 27. avgusta u zgradi okružnog načelstva u terminu od 11 do 16 časova. Krv mogu dati svi punoletni građani starosti do 65 godina koji nemaju zdravstvenih problema i osjećaju se dobro. Iz Crvenog krsta napominju da se razvoj epidemiološke situacije u pogledu infekcije virusom COVID prati sa velikom pažnjom, te da su na akciji preduzete sve mere predostrožnosti u pogledu zaštite, dezinfekcije i socijalne distance među davaocima. Mlada nada streljačke družine Draganja Jeftić-Škepo, Emilija Ponjavić, nastavila je da niže uspehe i beleži rezultate vredne velike pažnje. Prethodnog vikenda u Novom Sadu održano je prvenstvo Srbije u malokalibarskom oružju za juniore i juniorke, a mlada strelkinja je osvojila čak dve medalje. Postala je vicešampion države u disciplini 60 metaka ležeći, a dan pre uzela je bronzanu medalju u olimpijskoj disciplini trostav 3x40 metaka. Ovim uspesima Emilija je došla na sam prag poziva u reprezentaciju naše zemlje, što je svakako izuzetan uspeh kako njene streljačke družine, tako i nje same. U Gornjem Milanovcu popodne promenljivo oblačno vreme, povremeno sa kišom. Najviša dnevna temperatura neće preći 19 podeok Celzijusove skale. Pratili ste GM Press.